Ukupno je 12 principa koji između ostalog podrazumijevaju okvir za dalju saradnju u vezi sa nastavkom NATO puta Bosne i Hercegovine, te deblokadu rada parlamentarne skupštine i formiranje novog saziva Savjeta ministara Bosne i Hercegovine u narednih 30 dana. Principi na temelju kojih će funkcionisati vlast u predstojećem između ostalog su: poštovanje i provođenje opšteg okvirnog sporazuma za mir i njegovih 11 aneksa, uključujući i Evropsku konvenciju o ljudskim pravima i osnovnim slobodama. Dalje se u principu 2 navodi: poštovanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine kao elemenata njenog međunarodnog subjektiviteta, što je najbolji garant održivosti mira i stabilnosti, uz poštovanje Dejtonske ustavne strukture. Princip 3 je vezan za NATO integracije i u njemu se ističe: nastaviti integracione procese u skladu sa Ustavom i zakonima, usklađujući stavove i interese svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, potvrditi opredjeljenje za unapređenje odnosa sa NATO-om, ne prejudicirajući buduću odluku u vezi sa članstvom Bosne i Hercegovine. Sve aktivnosti u ovom smislu sprovode se u skladu sa svim relevantnim odlukama predsjedništva Bosne i Hercegovine, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Savjeta ministara Bosne i Hercegovine, a imajući u vidu ustavne nadležnosti predsjedništva BiH za sprovođenje spoljne politike. Komisija za NATO integracije će sarađivati sa svim relevantnim institucijama s ciljem realizacije odnosa sa NATO-om, uključujući izradu nacrta i planova na bazi odluka predsjedništva Bosne i Hercegovine i Savjeta ministara BiH. Ostali principi u najvećoj mjeri u vezi su sa evropskim integracijama, izbornim zakonom i poštovanjem ljudskih prava. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izrazio je zadovoljstvo da je nakon 9 mjeseci postignut sporazum o tome da se za 30 dana formira Savjet ministara. On je na preskonferenciji neposredno nakon sastanka naveo da sporazum odražava interese koje bi trebalo da sprovede budući Savjet ministara, te da on nikada nije bio protiv saradnje sa NATO. U okviru onoga što je bila tačka sporenja duže vrijeme je bio zahtjev SDA da se u sporazumijevanju i dogovaranju po njima obezbedi i uputi NATO-u takozvani nacionalni plan za članstvo u NATO-u. Mi smo se oko toga dogovorili u okviru formulacije koje možete da nađete u okviru tačke 3, gdje smo rekli da će se saradnja i integracija odvijati u skladu sa Ustavom i zakonima, uvažavajući sve relevantne nivoje vlasti u okviru Bosne i Hercegovine, da će se nastaviti saradnja, što mi nikada nismo ni sporili, sa NATO-om, i da će se u okviru relevantnih odluka predsjedništva Parlamentarne skupštine i Savjeta ministara odvijati ta saradnja. A dosadašnji rad komisije za saradnju s NATO-om koji formira Savjet ministara, rekli smo da će oni predlagati odluke koje će donositi predsjedništvo i Savjet ministara na tom planu. Predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović izjavio je da je napravljen dobar politički okvir koji je trasirao šta će se raditi naredne 3-4 godine. Imamo rok od mjesec dana. Dodik ga je tražio. Pokušat ćemo deblokirati rad parlamentarne skupštine, startovati s formiranjem Savjeta ministara i federalne vlade i riješiti u hodu ostale detalje koji nisu precizirani današnjim sporazumom, rekao je Izetbegović. On smatra da je rok kratak, ali naglašava da ga je realno riješiti u periodu od 2 mjeseca. Što se tiče NATO-a, Izetbegović ističe: očekujem, u stvari to je rečeno današnjim sporazumom, da će se nastaviti saradnja sa NATO-om u definisanom okviru. Dakle, nema nazad. E, to kretanje može biti intenzivnije ili sporije. Mislim da će ono biti jako usporeno u sljedeće 3 godine. Ali bitno je zadržati trend i bitno je zadržati okvir i raditi u okvirima koji su definisani zakonom, ranijim odlukama predsjedništva, ustavom i tako dalje. Za HDZ Bosne i Hercegovine je od ključnog značaja što je u zajedničkoj izjavi kao prioritet jasno naznačeno provođenje presuda domaćih i evropskih sudova koji se odnose na izborni zakon Bosne i Hercegovine, a kako bi se osigurala ustavna i institucionalna ravnopravnost naroda i građana, kao i njihovo legitimno predstavljanje u skladu sa izbornom voljom, saopštio je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović.